ovakvi mladi ljudi koji žive i studiraju u našem gradu, a koji obučavaju mlade sportiste, buduće šampione, su naš veliki ponos. Danas je prilika da se podsjetimo da je grad Užice domaćin međuopštinskih omladinskih sportskih igara posle 53 godine, 59. međuopštinske omladinske sportske igre biće u našem gradu i sa velikim zadovoljstvom ćemo ugostiti sportiste iz zemalja i Srbije, i Crne Gore, i Bosne i Hercegovine. Bit će učesnici iz 50 opština i gradova. Među njima će, kao što smo danas i čuli, biti naravno i Lidija Trmčić.